Stvarno, vidite gdje ga je otjerao Ćuković. Odličan posao odrađuje Ćuković. Camaj i Drešaj kombinuju. Drešaj ima ovdje duplu markaciju, ali dobar potez. Evo Camaja može da proba udarac. Šut i kakav gol Camaja! Kakav gol Camaja! Evro gol! Još jedan Evro gol u današnjem kolu. Vidjet ćete sve te pogodke večeras u našem sportskom dnevniku. Naravno, sutra večer u Fudbal Festu. Igrao je Camaj dobro od početka meča, trudio se, borio, ali daleko je bio od gola i onda je odlučio da proba šut i vidite kakva golčina. Neodbranjivo u sami ćošak, iznenadio je sve u timu budućnosti. Vidite kako snažan šut i njegov peti gol i kakav derbi gledamo.